U nedelju 4. decembra počinje prvenstvo Europe za rukometašice koje organizuje Švedska u pet gradova. Najpreći u prvoj fazi 16 reprezentacije igrati u četiri grupe, a onda će njih 12 biti podeljeno u dve grupe, tako što će bodovi biti preneti iz prve runde i praktično će sve selekcije koje izbore pasmanu u drugu fazu imati još po tri susreta. Kada bude i taj deo takmičenja po grupama završen, po dve najbolje plasirane reprezentacije igraće polufinalne susrete, kasnije i finalnu utakmicu, odnosno utakmicu u borbi za treće mesto. To je u najkraćem sistem takmičenja na ovom šampionatu Europu u Švedskoj, na kome će reprezentacija Srbije igrati u grupi sa selekcijama Španije, domaćina Švedske i Slovenije. Prvi duel imaće u nedelju protiv Slovenki od 15 sati 15 minuta u Stokholmu. Ne je samo termina, sve ostalo jasno i bez nepoznatih. A tu spada i imperativ pobede, jer se tako dolazi do trećeg mesta u grupi, zato što za jednu od prva dva ne postoji pouznan razlog kojim bi se tvrdilo da će do njih naše rekometašice doći u duelima sa favorizovanim Špankinjama i Šveđankama. Nade su ipak nešto drugo. Selektor Dragica Đurić povelo je u švedsku mlad tim, bez najpoznatijih, ali ne i najlojalnijih srpskoj reprezentaciji sa četiri debitanta i poverenjem u 16 devojaka koje će igrati na ovom šampionatu Evrope.